Izvještaj Svjetske banke pokazao je da se fiskalni bilans u Bosni i Hercegovini pogoršao u uslovima rasta troškova finansiranja. Izgled za rast u Bosni i Hercegovini ostaje pozitivan, ali prisutni su rizici. Da bi model ekonomskog rasta zaživio, fokus mora biti na provođenju reformi i ulaganju u privatni sektor, istakli su iz Svjetske banke. Zapadni Balkan se suočava sa novim izazovima, rat u Ukrajini, povećanje cijena energenata i usporavanje rasta, posebno u Bosni i Hercegovini, a također je došlo do slabijeg ekonomskog rasta u svim zemljama, uključujući i u Bosni i Hercegovini, bez obzira na snažni rast u prvoj polovini 2022. gdje su nivoi zaposlenosti dostigli najviše nivoe u nekoliko zemalja Zapadnog Balkana. Bosna i Hercegovina je neto dužnik, a ne neto kreditor. Još uvijek postoji povjerenje i postoji volja i želja, dakle, da se investira u Bosnu i Hercegovinu. Kada analiziramo financijski račun, znači i tu je, dakle, prisutan deficit na financijskom računu, što nije iznenađujuće, jer poslije pandemije ta fiskalna konsolidacija se na neki način zaustavila i Bosna i Hercegovina nije nikakav izuzetak u odnosu na ostale zemlje iz regiona. Ono što su također rekli jeste da rast koji je izazvan potrošnjom svakako ne može biti produktivan. Detaljni izvještaj Svjetske banke možete pogledati u našim narednim informativnim emisijama. Ana Samardžić, BHT1, Sarajevo.